iznosu 1.115.000 i čine 12,33% budžetskih prihoda. Ostali primici planiraju se u iznosu 545.000, od kojih su najveći prihode djelatnosti organa lokalne uprave i planiraju se u iznosu 330.000 eura. Ostali primici učestvuju sa 6% budžetskih prihodima. Prihod od prodate imovine planira se u iznosu 650.000 i čini 7,18% budžeta. Dotacije i donacije se planiraju u iznosu 4.180.000 i čine 46,23% budžetskih prihoda. Primici od pozajmice kredita iznose 522.599 i ne odnose se, znači, kako sam istakla i ranije, na nova zaduženja, već na reprogram ranijih kredita. U budžetskim prihodima učestvuju sa 5,78%. Izdaci budžeta se planiraju iznosom 9.040.499,73. Operativni budžet je planiran u iznosu 6.057.000 i čine 67% od plana budžeta, a iz operativnog budžeta se finansiraju bruto zarade, ostale naknade i primanja zaposlenih, izdaci za materijal i usluge, tekuće održavanje opreme i objekata, zakup objekata, transferi za socijalnu zaštitu, transferi institucijama, pojedincima, nevladinom i javnom sektoru, stalna i tekuća budžetska rezerva i otplata dugova. Bruto zarade zaposlenih u lokalnoj upravi planiraju se u iznosu 1.846.670 i učestvuju sa 20,4% u rashodima budžeta. Izdaci za materijal i usluge planiraju se u iznosu 567.000 i čine 6,27%. U materijalnim troškovima najveće učešće ima izdatak za električnu energiju i grijanje u iznosu od 177.300 i čine 31% materijalnih troškova. Izdaci za tekuće održavanje, kojim se planira održavanje objekata, opreme i javnih površina, planira se u iznosu 572.500 i učestvuju sa 6% budžetskih rashoda. Transferi za socijalnu zaštitu institucijama, pojedincima, NVO i javnom sektoru se planiraju u iznosu 1.835.200 i učestvuju sa 20,3% budžetskih rashoda. Najvećim dijelom transferima učestvuju izdvajanje za kulturu 391.300 ili 21,3% transfernih sredstava, izdvajanje za sport i rekreaciju koja iznose 656.000 eura i učestvuju sa 35,7% transfernih sredstava. Otplate dugova iz ranijih godina planira se iznosu 900.000 i učestvuje sa 9,9% budžetskih rashoda. Rezerve se planira u iznosu 180.000, od čega tekuća rezerva 130 i stalna budžetska rezerva 50.000 eura. Kapitalni budžet je planiran u iznosu 2.983.229 i čini 33% od plana budžeta. Najveće izdvajanje u kapitalnom budžetu čine izdaci za lokalnu infrastrukturu, koji su planirani u iznosu 1.748.000 i čine 19,34% budžetskih rashoda. Kapitalni budžet je manji za 37% u odnosu na plan iz već navedenih razloga što nije došlo do realizacije prodaje imovine niti novog kreditnog zaduženja. Što se tiče rebalansa, znači samo dvije napomene da izrada, znači, rebalansa je bila u smjeru, znači, da nije došlo do novog kreditnog zaduženja i da, znači, nije došlo do prodaje imovine, tako da su to bilo dva osnovna razloga za izradu rebalansa budžeta za 2011. godinu. Što se tiče budžeta za 2012. godinu, planiran je u iznosu 10.665.000 ili 1.625.263 više u odnosu na rebalans budžeta za 2011. godinu. Budžet je za navedeni iznos uvećan za planirani iznos prihoda od prodate imovine, dok su ostali prihodi skoro ostali na približno istom nivou kao i 2011. godine. Lokalni prihodi se planiraju u iznosu 4.645.000 i učestvuju sa 43,55% budžetskih prihoda. Ustupljeni prihodi se planiraju u iznosu 800.000 i čine 7,5% budžetskih prihoda. Prihodi od dotacija i donacija se planiraju u iznosu 4.276.000 ili 40,18% prihoda budžeta. U cilju racionalizacije broja zaposlenih opština će se kreditno zadužiti 500.000 eura i sredstva će se upotrijebiti za isplatu otpremnina radnicima sa kojima se raskine radni odnos. Ova sredstva u budžetskim prihodima učestvuju sa 4,6%. Operativni budžet s kojeg se finansiraju, znači, bruto zarade, materijalni troškovi, usluge, ostale naknade i primanje zaposlenih, tekuće održavanje objekata ili opreme, zakup objekata, komunalne usluge, transferi pojedincima, NVO i javnom sektoru se planiraju u iznosu 7.381.100 ili 69,2% budžetskih rashoda. Bruto zarade se planiraju u iznosu 2.006.000 i čine 18,8% rashoda budžeta. Ostala primanja naknade zaposlenih koje su sadržane otpremnine planiraju se iznosom 663.600 i čine 6,2%.
Izdaci za materijal i usluge se planiraju u iznosu 566.000 i učestvuju u rashodima budžeta sa 5,3%. U ovim troškovima najveći izdatak također predstavljaju troškovi za električnu energiju i grijanje, iznos je znači 170.000 eura i učestvuju sa 30% materijalnim troškovima. Za tekuće održavanje objekata opreme javnih površina planiramo izdatke u iznosu 689.000 eura. Transferi iz oblasti socijalne zaštite planiraju se u iznosu od 107.500 i učestvuju sa 1% ukupnih budžetskih rashoda. Transferi institucijama, pojedincima, NVO i javnom sektoru planiraju se u iznosu 1.763.000 i čine 16,53% budžetskih rashoda. U okviru transfera najveće izdvajanje su također za sport i kulturu. Za sport su planirano sredstva u iznosu 656.000 eura, na istom nivou znači kao i prethodne godine i čine 6,15% budžetskih rashoda, odnosno 37% troškova transfera. Izdvajanje za kulturu se planiraju u iznosu 411.000 eura i čine 3,85% budžetskih troškova, odnosno 23,30% transfernih izdataka. Također ću napomenuti znači da ove godine za budžet za 2012. godinu su planirana sredstva u malo većem iznosu od prethodne godine za kulturne aktivnosti. Kapitalni budžet za 2012. godinu iznosi 3.284.000 ili 30,8% planiranih rashoda. Najveći dio kapitalnog budžeta će se izdvojiti za lokalnu infrastrukturu, planira se u iznosu 1.575.000 ili 40% kapitalnog budžeta. Ostatak kapitalnog budžeta uložit će se za izgradnju gradske garaže u iznosu od 711.000 eura, podsticaj razvoja 300.000, plansku dokumentaciju 138, nabavku opreme 200.000, stambeni fond 60.000, materijalno-tehničko opremanje 40.000, uređenje javnih površina 160.000. Budžet smo koncipirali na bazi realnih procjena ostvarenja prihoda, a imajući u vidu ekonomsku krizu, rashode smo sveli na najmanju granicu, tako da smatramo da je ovaj budžet realan i ostvariv. Nacrt budžeta smo dostavili na javnu raspravu, istakli na sajtu opštine, dostavili svim potrošačkim jedinicama, NVO sektoru, političkim partijama, s namjerom da se svi upoznaju i građani, nevladin sektor, kako bi svi zainteresovani dostavili svoje prijedloge, primjedbe i sugestije nadležnom sekretarijatu da bismo lakše donijeli ovaj prijedlog odluke o budžetu za 2012. godinu.